أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Znači ćemo uzeti ukratko hadis Allahovog poslanika koji nosi velike pouke, velika značenja. Što kaže jedan, ja bih voleo da me vi razumijete, i što kažu da vam ovo bude jasno kad priča. Jednom sam čovjeku tako podavno rekao, razumiješ li me ti ovo što ja pričam? Kada on kaže da sam moje nastavnike tako razumeo, ja bi sad bio u parlament Srbije gore. Hoće da kaže, to bi mu dobro došlo, završio bi fakultete da su mu tako pojašnjeli. Ja bi voleo da znam što kažu i vi da razumijete, idemo ka parlamentu, idemo da napredujemo. Hadis Allahov poslanika od Ebu Hurejre radijallahu anhu se prenosi da je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. rekao: El mu'minul qawiyu khairun wa ahab ila Allahi min al mu'mini da'if. Jak vjernik draži je Allahu subhanahu wa ta'ala od slabog vjernika. Wa fi kullin khair. A u svakom od njih je khair. Prvi dio hadisa. Jak vjernik, kaže, odnosi se prvo imanski jak vjernik. Kako imanski jak vjernik? Neko će reći, pa ima li da je slab vjernik drag Allahu? I onome, što kažu, slabijem vjerniku ima hajra. On je malo slabiji, ali on je tu. On ne može da stigne u prvi saf stalno, ali stigo je dole neđe, alhamdulillah, došao je. I on je drag Allahu subhanahu wa ta'ala. On nema srce, nema snage da udijeli 500 eura, on je udijelio 100 eura. On ne mora da postigne sve, ali on se bori, trči, juri, nije odustao. E kaže, to je taj slab vjernik koji nije odustao, ali bori se. Nije on izašao iz okvira vjere, nego unutar imana imaju ljudi koji su jači i koji su malo slabiji. Jer, kaže, iman se razlikuje. Čak i mi, što kažu, nekad osjetimo kad nam iman padne, patečni, samo da ti je da neđe legneš, a da ne možeš ništa da pomeriš prstom. A dođe vrijeme, neka činice, letiš, trčiš, juriš, stižeš svugdje. E, kaže, to je to što se razlikuje kod insana. I kaže Allahov poslanik, jak vjernik. Jeste, neki islamski učenjaci kažu jak vjernik u svakom pogledu. Jak vjernik imanski, jak vjernik koji hoće finansijski jak, fizički nekad jak, koji hoće da pomogne Allahu vjeru, koji hoće da sposoban za ovo, sposoban za ovo. Kaže, draži je Allahu subhanahu wa ta'ala nego ovaj koji je slabiji, koji je ono lijepo, malo u prvu brzinu ide. Ne ide četvrtom, petom, ali ide uglavnom. Kaže dalje hadis Allahov poslanika Muhammeda s.a.v. Ihris ala ma yanfa'uk. O Allahov robe, vodi računa, teži onome što ti koristi. Wasta'in billahi wa la ta'jaz. Traži od Allaha pomoć i nemoj da odustaješ. Pazite ovdje sa smala koliko je bitan ovaj hadis. Radi stvari koje su ti od koristi. Nemoj da budeš beskoristan. Omer radijallahu anhu govorio je, najviše mrzim da vidim čovjeka koji niti radi za ahiret, niti radi za dunjaluk. Šta je za ahiret? Niti klanja, niti zikri, niti posti, niti ima neki posao, nego ljenčari po kahvama, 5 eura uđe, to mu je za mjesec dana, ima i on se ne zadovoljio s tim i ne mrda. Ni lijevo, ni desno. Kaže, makar da radi nešto za dunjaluk, da je stvarno da kaže, zauzet, bori se, radi, trči, nego ova mrtav, ni lijevo, ni desno ne pomera. Kaže, to su najgora kategorija, kaže Omer, to je najgora kategorija ljudi, koja nit se bori za onaj svijet da postigne, da bude vrijedan makar u ibadetu. Vamo si Roma, ne mora da postigne, ali makar dobar vjernik, trči i juri vamo. A kaže Omer, onaj što ga ne interesuje ni ahirijet, ni dunjaluk, od njega nema ništa. Od njega nema ništa, on čeka da prosi da mu drugi daju, ovamo ga nema da stane u sav da klanja, tamo ga nema na posao nikakav da obavlja, šta očekuješ od njega? Radi stvari koje ti koriste. Pazite ovo, kaže, djela, insanska djela, možemo da podijelimo u tri kategorije. Djelo koje ti koristi, djelo koje ti šteti i djelo koje je ni za tebe, ni protiv tebe. Niti ti šteti, niti ti koristi. Primjer radi, brate, pažnje. Kaže, zikr, spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala, to je djelo koje ti koristi. Djelo koje ti ne koristi, muzika i pjesma, to ti je šteta. A da šutiš, niti si u plus, niti si u minus. Nego šutiš ni lijevo ni desno, niti zikriš, niti pevaš. Kaže čovjek, ne smije musliman s tim da se zadovolji. Ne smije da radi ovo što ne valja, da peva po cijel dan, da peva i da mu tu prolazi vrijeme. Od toga nema ništa. Biće kao cvrčak i mravi. Šta si radio letos? Kaže, ja letos pevo, haj kaže, sa sviraj. Nema ništa, ne moramo ti pomognemo. I nemoj čovjek da dođe u situaciji da peva na ovome svijetu, a na onome da počne da igra po vatri.
Znači, to je još opasnija i teža situacija. Nego čini djela koja su ti od koristi. Ostajn bila. Traži pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala kad hoćeš da uradiš neko djelo. Gospodaru, pomozi mi. Gospodaru, ja se oslanjam na tebe. Gospodaru, wala ta'jaz. I nemoj da odustaješ. Pazite ovdje da se spomene što kažu djeci, u svakom pogledu učenicima. Ne samo djeci, djeca koja su i osnovna, i srednja, i fakultet. Wala ta'jaz, nemoj da odustaješ. Što kažu fakultet, znaš ko nije završio? Kaže, koga nije upisao. Ako je god se borio da uči, da pomalo, makar, a da nije odustao, taj je završio fakultet. Imaju ljudi koji završaju fakultet 10 godina, 15, ali ga završio. Nije on od onija vrijedni, jer treba da ubrza. On to zaboravio, ali ide nekako. E, zato je mnogo bitno, mnogo puta mi se desilo u životu. Pamte ovo što kažu vi mlađi koji učite, koji ste fakultet ili srednja škola, nije bitno, pa ti mučno da učiš. Mnogo puta mi se desilo da bi jednu lekciju pročitao, ništa ne razumijem. Subhanallah. Pročitaš jednom, ništa ne razumiješ. Pročitaš 10 puta, ne možeš da je nauči gotovo. Ali ne odustaješ, idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. E onda Allah spantara samo da kaže, subhanallah, ja ovo znam. Završeno. Isto stranicu Kur'ana. Vi mislite neko postaje hafiz, samo da pogleda i hafiz Kur'ana, gotovo. Taj mora po stotine puta da ponovi tu stranicu. Stotine puta jednu istu stranicu mora da ponovi. Da bi je znao, da bi je naučio. E šta je razlika između tebe koji nisi hafiz, između nas, kažu koji nismo hafiz i onoga koji jeste hafiz, šta je razlika? Što je on ponovio 100 puta, ti nisi nijednom i ne možeš da budeš hafiz, normalno. A da si i ti seo 100 puta da ponoviš i ti bi bio hafiz. Jer to je Božji zakon. Allah mozak stvorio, vava, sa isti mozgovi. I nikom Allah nije rekao, e ti ne možeš da naučiš Kur'an, ništa ti možeš da naučiš, ti... Ne. Nego koliko se budeš borio, naučit će nego na, još nije primio islam, kafir iz Crne Gore. Naučio cijeli Kur'an, prevod, od A do Š, svako slovo zna. Kako je to naučio, što mislite to? Gledao ga samo ko prilist toga, ja znam ona, ne, nije moguće, nemoguće, nego čitoj, ponavljoj, čitoj, ponavljoj, dok nije naučio. Kažem, nevjernik naučio, a musliman ne mora da nauči vitsku suru. Nego kod eme proba dva put, ja ne mogu, Allah mi. Pa ne, možda to što nećeš. A da hoćeš, ti bi je naučio, da ponoviš 100 puta, video bi kako bi je znao. I bilo koju drugu suru. Nego ti nije interesantna ta sura, nije ti to interesantno da naučiš, pa ne možda naučiš. Kredalje Allahov poslanik, nemoj da odustajaš, znači nemoj da se predaš odmah, nego bori se do posljednjeg. Wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin. Obožavaj Allaha kada sve dok ti smrt ne dođe, do kraja. Nema malog obožavam, pa se umorim, više ne mogu da ga obožavam. Dosta sam ja ovo radio, Allah mi koje je bilo za fajdu 20 godina, dosta je. Nije dosta, mora do smrti. Dalje, kaže Allahov poslanik, i kad se nešto dogodi, pa ti nekad i ne pođe za rukom nešto, nemoj da govoriš da sam uradio tako i tako, bilo bi tako i tako. Evo, kaže, otvara vrata šeitanu. Kako? Primjer, radi, upisao jedan fakultet i došlo mu teško, ne more, kaže, da sam upisao drugi fakultet. Kamo, sreće da upisao na, i sad neće da uči ovaj koji je upisao, nego samo pominje, da sam na ona, tamo ja bi sad završio. Da sam tamo ja bi, nemoj da ćeš da sam, nego ufati se posla i ostavi ovo da sam. Ovo da sam otvara vrata šeitanu. Ili čovjek pođe na put, bismillah, oslonio se na Allaha, krenuo, u putu mu se nešto dogodi. Pukne guma, ne znam ti ovo, udari, ne znam, bilo šta. I on onda stane i samo razmišlja, da nisam pošao, da sam ovo, da sam, ne, to je više završeno. To ne smiješ da govoriš tako. Ne kažeš, gospodar, ja sam se oslonio na tebe, krenuo sam, dogodilo se, kader Allahu maša efel. Allah radi ono što on hoće i ne može drugše da bude. Znači, kad čovjek tako shvati vjerovanje, kad čovjek na takav način pristupi Allahovoj spontara vjeri, onda nema više da se dvoumiš, da praviš, što kažu, šeitan da se igra s tobom. Šeitan se tad poigrava s čovjekom i kaže, ubacuje mu sumnje, kod emek, mogu sam ja da spriječim da mi se ovo ne dogodi, da sam otišao drugim putem. Tamo te ne bi čekao kod emek kude, tamo te ne bi čekalo ništa. Čekalo bi te isto ovo što se dogodilo ovdje, dogodilo bi ti se i tamo, ne može drugačije osim ono što je Allah propisao. Da se dogodi. Toliko, pa ćemo kog Bog inšallah nastaviti. Selam alejkum.